Selam alik. Kako ste? Što radite? Familija? Kako si? Dobro, ti? Sandžak televizija između Rasna i Tuzinja. Bili smo ovdje prije, pa ima 13 dana. Sad će kažu u ponedjeljak 15 dana tačno kako je ozvaničen početak radova. Dakle, to su ona sredstva koje je obezbijedio narodni poslanik, akademik muftija Muamer Zukorlić. I evo, svi se raduju, kažu nema dana kad ove mašine ne rade. Odmaraju ljudi, a šta će, kao i svi moraju, pa nedeljom. I zaslužili su. 83-godišnji hadžija Sabahudin Zenović iz Rasna kaže da će Allah vijeka pa da gazimo asfaltom kroz Peštersku visoravan. U to selo Rasno nije lokalna vlast uopšte ništa prevrijedila. Kada bi se deo u kahvu i sa ljudima koji imam dosta ovako volje i ljudi sa mnom da sjede, pa počne o putevima i o nečemu, svi kažu pa tebe neka gradi muftija. E pa hvala Bogu kada dođe taj dan u Allahovu pomoć da baš muftija gradi ovaj put kroz selo Rasno prema uglu. Mašine svakodnevno rade, a hadži i ostalim žiteljima puno srce. Svakodnevno poslije kada obavim sabah namaz, pobodem se, imam tamo kod škole na jedno brdo, pa vidim ceo put kroz Rasna. Vidim stigla mašinerija, zuji, rade, miljina. Eto, hvala Bogu, neko i radnicima ponese sok, neko koliko toliko, svako se obradovo. A kiša beričet. To je dobro došla kiša da se bolje tepka put, da bude tvrdo. Jesu radile tad mašine? Svaki dan radu. Trenutno se izvode radovi na dužini 4 km i 600 u planu pojačanja mehanizacije. Ukupna količina zemljanih radova iskopa je 40.000 kubika, a nasipa je 36.000 kubika od istog tog materijala. Do sad je izvedeno oko 6.000 kubika iskopa i oko 3.000 kubika nasipa. Radimo, što bi se reklo, punom parom. U planu nam je da pojačamo mehanizaciju, također je u planu da se jedna deonica asfaltira ukoliko to vremenske prilike dozvole. Asfaltirali bi ovo od asfalta, pa bi jedno 800 metara do kilometar planirali da se to odradi. Tu smo ovdje da se trenutno nalazimo, tu radimo sad te nasipe. Gore u produžetku vidjeli ste, radimo iskope, taj materijal prevozimo ovdje. U 83. godini hadži iz Rasna ispunila se želja, zahvaljujući, kaže, Allahu i muftiji Zukorliću. Bog mu dao zdravlje i veselje i 100 godina će proći, takav čovjek u Sandžaku neće se roditi. I Bože ga poživi. I zato trebamo podržati takvog čovjeka i ne glasat ove lokalne vlasti kao što je 28 godina kojim je vlast beogradska rasterala porodicu, ali i ta je šer za hajr. Na terenu dodatne mašine očekuje se tokom iduće sedmice. Bitno je samo da ne padne snijeg i da ne bude jakih kiša dok se ne izađe iz zemljanih radova.